Usavršavanje i sticanje novog znanja iz oblasti ekonomije, tehnologije i drugih stručnih oblasti od izuzetnog je značaja za učesnike razvojno-istraživačkog projekta, a koji ne bi bio moguć bez finansijske podrške, kažu predstavnici visokoobrazovnih stručnih škola koji su dobili sredstva na konkursu. U ovom projektu mi ćemo pratiti interakciju koja postoji između medijske promocije i preduzetništva i kako se to odražava na ekonomski razvitak naše zemlje, odnosno kako to se odražava na privredni razvitak u autonomnoj pokrajini Vojvodine. Mi planiramo da razvijemo jedan sistem kojim bi pravili praktično interaktivnu igračku za predškolski uzrast, za decu koji imaju neke probleme u razvoju, znači ometene u razvoju, i to mi radi na srpskom i na mađarskom jeziku. Kako Milošević ističe, prvenstveno je važno naglasiti da su profesori strukovne nastave i u prethodne 4 godine dokazali svoju posvećenost u radu. Promovisanje 14 razvojno istraživačkih projekata upravo ovdje u ambijenti visoke vaspitačke škole je zapravo posljedica jednog višegodišnjeg rada, ali ne samo nas u sekretarijatu, nego decenijskog rada visokih škola. Za nas je važno da promovišemo, kako to direktor Bojan Milošević kaže, dualno obrazovanje. Dakle, ono obrazovanje koje je u bliskoj vezi sa privredom, sa vaspitanjem, ali i sa interesima lokalne samouprave. Za tih 14 ugovora koji su dodeljeni, pokrajinski sekretarijat izdvojio je iz budžeta 6 miliona dinara.